dakle, od 2011. godine mi smo započeli ovaj projekat Batonovi Mohabeti sa ciljem da što veći broj ratnih, vojnih, civilnih invalida, da tako kažemo, da izvedemo iz kuće u ovim zimskom periodu kad su dani kratki, noći duže, i da posjelimo, da se družimo, a onda smo to proširili na širi auditorij grada Zenice, svi oni koji vole i simpatišu ono što radi Baton. I evo, kažemo, 2011. ovo traje u kontinuitetu i ušli smo u novu sezonu, tako da ćemo, ako Bog da, evo, započeli smo serijal sa knjigom Bosanci u dijaspori Admira Lisice. Ono što je još također važno jeste da ćemo mi u nastavku imati jako interesantne goste. Ja neću ovdje da govorim koje su to planirane tribine, ali sigurno je da će biti specifične i sigurno da ćemo mi iz arhive i Sahare iskopati mnoge interesantne ličnosti koje su prepuštene zaboravu, koje su zub vremena je učinio svoje, a mi ćemo to vratiti ponovo i da ljudi vide, da se sjete i potete i da ostane trag na ljude i događaje minule na ovim prostorima vezano za Zenicu, za Bosnu i Hercegovinu i tako dalje. Isto tako želim da kažem da ćemo obilježiti, održati neke promocije knjiga koje su vezane za agresiju na Bosnu i Hercegovinu, odbranu od agresije na Bosnu i Hercegovinu. Opitat ćemo neke i heroje i generale, i da još kažem, da ne otvaram ranije to, bit će, ljudi će se iznenaditi. Ja samo pozivam ovim putem široki auditoriji, ljudi koji vole i prate Baton, da dođu, da se uključe, da posjete naše tribine, neće se pokajati, različiti su interesanti sadržaj planirani. Dobro, hvala. Molim lijepo.